Dozvolite prije svega da vas sve pozdravim i istaknem zadovoljstvo zbog prilike da se danas susretnemo i da zaključimo partnerstvo za ovu godinu. Ovo je svojevrsan nastavak jedne dobre prakse koju smo uspostavili 2018. godine, kada smo nakon više godina određenih poteškoća u dijelu raspisivanja samog konkursa i raspodjele sredstava nevladinim organizacijama uspostavili jednu dobru praksu da već u prvoj polovini svake kalendarske godine se raspisuje javni poziv, utvrđuju prioritetne oblasti i da se sredstva koja su u budžetu planirana za tu namjenu redovno isplaćuju nevladinim organizacijama, da sa druge strane imate dovoljno prostora i stimulansa da krenete u realizaciju planiranih projekata. Više puta sam bio u prilici da čujem upravo od predstavnika nevladinih organizacija sa područja Barske opštine da naša lokalna odluka kao takva je jedinstven primjer u Crnoj Gori i na poseban način je tretirala nevladina organizacija od posebnog značaja za sami grad. Nadam se da će i druge lokalne uprave u Crnoj Gori slijediti naš primjer i na sličan način definisati njihove lokalne odluke. Sa druge strane moram da istaknem da upravo na vašu inicijativu, kad kažem na vašu, mislim na predstavnike nevladinog sektora, smo prihvatili inicijativu da se ta naša lokalna odluka dodatno unaprijedi. Tako smo u prethodnoj kalendarskoj godini sproveli postupak javne rasprave, odnosno izmjene i dopune same odluke kojom smo definisali mogućnost da umjesto ranije planiranih 0,5% sredstava tekućeg budžeta koji se opredjeljuju za podršku nevladinim organizacijama, ista bude uvećana do 1%, tako da su i sredstva koja su ove godine u budžetu planirana za podršku rada nevladinih organizacija značajno uvećane. U 2021. godini opredijelili smo 58.950 eura, u 2022. godini dodijelili smo 73.400 eura, dok je za ovu godinu planirano uvećanje od 91.000 u odnosu na 2022. godinu, to jeste ukupan iznos koji je planiran za raspodjelu sredstava nevladinim organizacijama u budžetu opštine Bar za 2023. godinu je 164.500 eura, od čega 60% je namijenjeno za finansiranje projekata nevladinih organizacija po konkursu, dok je 40%, to jeste 65.800 eura, opredijeljeno za finansiranje programa nevladinih organizacija koje za opštinu Bar imaju poseban status. Prilikom raspisivanja konkursa za ovu godinu utvrdili smo prioritetne oblasti koje ćemo podržati u ovoj kalendarskoj godini i to su obezbeđivanje socijalne i zdravstvene zaštite, smanjenje siromaštva, zaštita lica sa invaliditetom, društvena briga o djeci i mladima, pomoć starijima, kao i očuvanje kulture, umjetnosti i nauke i sfere evropskih integracija.